Dobar dan, dragi učenici. Ja sam Damjana Grbić, nastavnik sa matematike u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Novom Gradu. Naša današnja lekcija se nastavlja sa vašim lekcijama koje ste radili prošlih časova. Vježbamo. Vježbamo konstruktivne zadatke. Prvo ćemo da se prisjetimo. Konstruisati četvorougao podrazumijeva crtanje tog četvorougla bez korištenja ičega sem šestara i jednog trougla. Konstruktivni zadaci sastoje se od sljedeća 4 koraka. Od analize ili skice, što jeste plan naše konstrukcije. Od konstrukcije, dokaza i diskusije. Analiza ili skica je najbitnija jer tu planiramo našu konstrukciju. Prvi zadatak. Konstruisati paralelogram A, B, C, D ako je AB jednako 6 cm, ugao alfa 30 stepeni i stranica AD 4 cm. Prvo ćemo plan naše konstrukcije, odnosno skicirati paralelogram, obilježiti poznate dijelove koji su nam zadati u zadatku. To izgleda ovako. Kao što vidite, imamo stranicu AD, stranicu AB, ugao između te dve stranice. Ono što je bitno da pomenem jeste da je osobina paralelograma da je ugao alfa jednak spoljašnjem uglu ugla beta, odnosno uglu beta 1. To će nam mnogo pomoći u našoj konstrukciji. Ovo je konstrukcija. Konstruisali smo stranicu AB, stranicu AD, ugao 30 stepeni. Kako? Ugao 30 stepeni se konstruiše kao pola ugla od 60 stepeni. Prvo nacrtamo polupravu, odnosno konstruišemo polupravu, uzmemo proizvoljan otvor šestara, napravimo kružni luk. Nanesemo taj kružni luk na taj kružni luk, te dobijemo ugao od 60 stepeni. Da bi dobili ugao 30 stepeni, napravimo samo simetralu ugla od 60 stepeni, što vi već znate. Dobili smo ugao 30 stepeni. Sada ide sama konstrukcija. Prvi korak jeste, crtat ćemo jednu proizvoljnu tačku, neka je to tačka A, i iz nje ćemo povući jednu polupravu. Evo vidite na slici. Na ovoj polupravoj pomoću šestara konstruišemo duž AB. Duž AB je dužine 6 cm. Idemo dalje. Kod tjemena A ćemo konstruisati ugao od 30 stepeni. Da se ne ponavljam, već sam rekla kako ćete ga konstruisati. Idemo dalje. Kako nam je stranica AD zadana, mi ćemo na dobijenom kraku da nacrtamo, odnosno konstruišemo stranicu AD. Ovako. Sljedeće jeste, baš ono što sam pomenula, malo prije, bitno nam je što znamo koliko iznosi ugao beta 1, te ćemo da ga nacrtamo, odnosno konstruišemo kod tačke B. To će da izgleda ovako. Šta je još bitna osobina paralelograma? Bitna osobina paralelograma jeste da su stranice AD i BC jednake. A ako se sjećate, mi smo stranicu AD dobili u zadatku i ona iznosi 6 cm. Što znači da je naša stranica BC također 6 cm. Konstruišimo je. To izgleda ovako. Ono što je preostalo da uradimo jeste samo da spojimo tjemena D i C. I dobit ćemo naš paralelogram A, B, C, D. Evo ovako. Mislim da je sve jasno. Idemo dalje. Konstruisati romb A, B, C, D, čija je dijagonala 8 cm, a visina romba 3 cm. Kao u prethodnom zadatku, prvo skiciramo romb i obilježimo poznate elemente. To će izgledati ovako. Imamo znači dijagonalu AC 8 cm, visinu koja naravno što vi znate sa stranicom AB obrazuje ugao od 90 stepeni, odnosno pravi ugao. Ovo je konstrukcija, pošto imamo zadane samo dvije duži, AC koja je 8 cm i visinu H koja iznosi 3 cm. Sada idemo redom konstrukcije. Prvo crtamo paralelne prave na rastojanju od 3 cm. Kako? Prvo ćemo da nacrtamo polupravu na kojoj ćemo da izaberemo neku proizvoljnu tačku i u toj tački da konstruišemo ugao od 90 stepeni. Na način da prvo konstruišemo opruženi ugao te njegovu simetralu. Kako znamo da je visina iznosi 3 cm, mi ćemo da na dobijenu normalu nanesemo šestarom dužinu od 3 cm. To će da izgleda ovako. U dobijenoj tački, vidite označena je zelenom bojom, crtamo opet normalu na isti način kao što smo crtali malo prije. To će da izgleda ovako. Sada smo dobili dvije paralelne prave na rastojanju od 3 cm. Sljedeći korak jeste da nađemo proizvoljno na prvoj normali tačku A. Evo, na primjer, ovdje. Ono što znamo iz zadatka jeste da je dijagonala AC iznosi 8 cm. Uzet ćemo otvor šestara 8 cm, uboćemo vrh šestara u tačku A, te ćemo presjeći sa drugom normalom. To će izgledati ovako. Dobili smo sada tačku C, odnosno našu dijagonalu AC. Sljedeći korak, ovo što vidite na slici, jeste simetrala duži AC. Kako konstruišemo simetralu duži? Tako što otvorimo šestar malo više od polovine
duži AC, napravimo kružne luke sa obe strane. Tamo gdje se presijeku dobit ćemo 2 tačke. Te 2 tačke smo spojili. A ta prava koju smo dobili spajanjem te 2 tačke se presjekla sa našim normalama. Kao što vidite, presjekla je i normalu 1, normalu koju smo prvu crtali, i normalu 2, normalu koju smo crtali drugu. U presjecima smo dobili tačke D i B. Kad smo spojili tačke A, B, C i D, dobili smo naš romb A, B, C, D. Kao i svaki čas dobijate domaći zadatak. Zadaća jeste zbirka zadataka, 75. strana, 682. zadatak. To bi bilo to. Do nekog sljedećeg viđenja. Pozdrav!